Značajnijim smotrama diljem Hrvatske i u inozemstvu, Mađarskoj, Bugarskoj, Grčkoj, Austriji, Češkoj, Slovačkoj. Predstavit će nam se večeras sa pjesmama i plesovima iz Baranje. Voditelj skupine je naš dragi prijatelj, a ko drugi nego Stanislav Čamagajevac. Pa evo, Kulturno-umjetničko društvo Darda, izvolite.
Ti je veća, ljubi svoju snažu, neće val tuđu. A? Baja, baja. Evo, predstavnica Kuda se izljubila s našim curama, a sada lagano na pozornicu pozivam naše drage prijatelje Kulturno-umjetničko društvo Drenjanci iz Drenja. Društvo je osnovano 1979. godine. Broj kažu oko 150 članova svrstanih u tri folklorne grupe. U Drenju nakupili 150 članova. Blago vam. Kako se to radi? Da nam recite da i mi imamo toliko. Jel teško? Nije? Dobro. Kaže, rade u tri folklorne skupine, dvije pjevačke, mušku i žensku i tamburašku. Sudionici su brojnih manifestacija diljem Hrvatske, a 5 puta su predstavljali Hrvatsku na međunarodnim smotrama. Društvo će nam se večeras predstaviti običajem Ivanja, odnosno Ivanskim kresovima, odno obnovljenoj koreografiji gospodina Josipa Vinkeševića. Ko se imalo kuži u folklor Đakovštine, onda zna ko je gospodin Josip Vinkešević i vidim gospođa Vida me gleda, pa i nju pozdravljam. Evo, idu neki baje, i neke cure, bit će tu svašta lipo, znam ja. Hoćete nam lilat? Nećete nam lilat? Nećete palit vat? Malo ćete, dobro, ajde. Plesni voditelj društva je Kristina Filaković, a glazbeni voditelj je Marko Franjić. Kulturno-umjetničko društvo Drenjanci iz Drenja.